Ovogodišnje obeležavanje 13. decembra, dana konačnog oslobođenja od fašizma u Drugom svjetskom ratu, značajnog datuma u istoriji grada Požege, obeležen je na skroman način i uz poštovanje svih preventivnih mera koje se zahtevaju povodom nastale epidemije. Cveće na spomen obeležjima, palim borcima i žrtvama nacističkih zločina ispred lokalne samouprave položio je zamjenik predsjednika opštine Ivan Novaković, koji je tom prilikom istakao značaj obeležavanja ovog dana. Današnji datum, 13. decembar, važan je dan u istoriji našeg grada, dan kada je Požega oslobođena u Drugom svjetskom ratu. I ovo je jedan od mnogih važnih historijskih datuma u istoriji našeg grada koji nas opominju i podsjećaju na sve ono što su naši preci uradili i na žrtvu koju su podnali da bi mi danas živjeli u modernoj i slobodnoj Srbiji. Mi uvijek moramo sa poštovanjem i sa ponosom se sjetiti svih ljudi koji su dali svoje živote u borbi za svoju Srbiju i uvek isticati to da smo bili na strani antifašizma, da se Srbija nikada nije svrstavala i nikada nije podržavala fašizam i da se uvek borila za svoju slobodu. Udruženje boraca Narodnooslobodilačkih ratova Požege, organizacija koja posebno neguje tradiciju obeležavanja svih važnih datuma iz Drugog svjetskog rata, ali odaje dužno poštovanje i prema svim žrtvama ranijih ratnih sukoba u kojima su svoj život Požežani položili za slobodu otadžbine. Polaganjem cveća na ovo spomen obeležje palim borcima Oslobodilačkog rata 1941. i 1945. Danas, 13. decembra, obeležavamo dan konačnog oslobođenja opštine Požega od fašizma. Polaganjem sveća došli smo ovde da se zahvalimo i odamo pomen borcima i žrtvama fašističkog terora Narodnooslobodilačkog rata. Pa molim da minutom ćutanja im odamo dužnu poštu. Neka im je večna slava i hvala. 13. decembra 1944. godine jedinice druge proletarske udarne divizije i delovi 18. srpske brigade 25. divizije Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije oslobodili Požegu posle dvodnevnih borbi na padinama Blagaja i Krstaca i na prilazima grada protiv zaštitnih delova Nemačkog 34. armijskog korpusa. Nemačke jedinice su se povukle ka Užicu. Ovaj dan se u novijoj istoriji grada obeležava kao konačni dan oslobođenja grada u Drugom svjetskom ratu.